Neprilika ili dobra prilika na migrantskoj krizi definitivno može da se zaradi. Grad Bihać od početka migrantskog talasa dobio je milione za razvoj lokalnih projekata, a situacija na ruku posebno ide privrednicima koji iznajmljuju prostore za smještaj migranata. Međutim, sve su to prividni benefiti, ističu u Bosanskom Petrovcu i poručuju da najavljeno formiranje migrantskog kampa u njihovoj blizini za njih znači samo jedno, novo napuštanje vjekovnih ognjišta. Bišćanin Halil Bajramović na samom početku migrantske krize hotel Sedru, koji je u njegovom vlasništvu, ustupio je međunarodnim organizacijama za smještaj migranata. Bajramović je i vlasnik hale u Medenom polju nadomak Bosanskog Petrovca, u koju vlasti Unsko-Savskog kantona namjeravaju da premjeste migrante. Korist od iznajmljivanja prostora za smještaj migranata je višestruka, kaže Bajramović. Pored prihoda koji ostvaruje od rente, dio sredstava sliva se i u državni budžet. Prvo u startu što se može izvući pozitivno je 150.000 PDV-a što je plaćeno državi na osnovu zakupnine. Korist od migrantske krize, ističe Bajramović, ima i lokalna zajednica. Vidim šta se desilo u Bihaću. Oko 4 miliona maraka na vijeću je razmatrano što su došli predstavnici IEM-a da referišu gdje je sve uloženo u lokalnu zajednicu. Od rasvjetu plaćaju rasvjetu, cijelu zimu plaćaju rasvjetu, Bihaću 50%. Tačno je da su od početka migrantske krize u gradu urađeni brojni projekti. Međutim, nije sve tako dobro kao što izgleda na prvi pogled, ističu bihaćke vlasti. Negativne strane krize, kažu, daleko se više ističu od pozitivnih. Mi bi najsretnije bilo da nema ni migranata, da nema ni ti koristi koje imamo, koje eto kao ima od njih. Isto misle i u Bosanskom Petrovcu. Ne žele, kažu, nikakav novac u zamjenu za migrante na području opštine. Protiv najavljenog formiranja migrantskog kampa u prostorijama nekadašnje zemljoradničke zadruge u Medenom polju, 7 km od grada, ističu, borit će se svim mogućim sredstvima. Mi tražimo partnere i saveznike u vlastima federacije i vlastima Republike Srpske. Ovih dana imamo zakazane razgovore i sastanke, tako da očekujemo s njihove strane podršku. Porodica Miščević iz izbjeglišta se u Medeno polje vratila 2001. godine. Borili su se na sve načine da se snađu u teškim posljeratnim vremenima. Uspjeli su, kažu, koliko toliko da stabilizuju život. Međutim, ukoliko se u njihovo selo nasele migranti, poručuju, ne preostaje im ništa drugo osim da ponovo napuste vjekovno ognjište. Znamo mi kako su Bihaći, kako su okolo, svukuda, nemirni su. I ne znamo ko su. Nema života ovdje nama, ni tako, i ovako je život tanak. A sad njima ta populacija nije dobro došla. Podršku Srbima povratnicima u Bosanski Petrovac pružio je srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik, koji je poručio da će se svim političkim i pravnim sredstvima suprotstaviti namjerama vlade Unsko-Sanskog kantona da migrante naseli u Medeno polje.